Uvođenjem Leica sistema za kontrolu građevinskih mašina maksimalno smo povećali iskorištenost naše opreme uz znatnu uštedu vremena, materijala i goriva. U projektu koji smo koristili 3D sistem za kontrolu građevinskih mašina, skratili smo vrijeme izvođenja radova 4 do 5 puta u odnosu na konvencionalne metode rada i smanjili potrošnju goriva za čak 80%. Leica sistem nam se pokazao kao funkcionalno i optimalno rješenje jer je pouzdan i jednostavan za rukovanje. Naši rukovodci su jednostavno i brzo završili obuku i prihvatili nove tehnologije. Sveli smo stepen grešaka izazvani ljudskim faktorom na nulu i povećali bezbednost na gradilištu. Nema kašnjenja i probijanja rokova, a sve ovo je doprinjelo da smo konkurentniji na tržištu. Planiramo da nastavimo implementaciju sistema za kontrolu građevinskih mašina u celoj našoj floti jer je to pravi način da dalje ubrzamo radove, samim tim uštedimo vreme, materijale i novac.